Sa se hurom, sa iftarom, Rabu hodim stazom pravom. Kao kandil trepti duša, kada govor Božji sluša. Kada govor Božji sluša. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul huzna idha shi'ta sahlan. Allahumma habib ilayna al-iman wal-islam wal-ihsan wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-isyan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ovog ramazanskog dana prisjetimo se prolaznosti. Toliko dana je iza nas, a kao da je prošao tek jedan dan. Samo treptaj oka, samo jedan tren. Da li smo ove ramazanske dane proveli onako kako smo planirali? Da li smo ispunili sve što smo trebali? Da li su se desile neke nepredvidive situacije pa nismo mogli ostvariti ono što smo zamislili? Ne budimo žalosni jer uzvišeni Allah je noć bolju od 1000 mjeseci ostavio za posljednju trećinu. Zato obnovimo energiju i čuvajmo je za dane kada uzvišeni Allah oslobađa od vatre i čuvajmo je za odabranu noć. Svaki dan je nova prilika, a život je sastavljen od dana. Danas radimo djela stanovnika dženneta jer ne znamo ko će sutra dobiti novu priliku. Kullu men alejha fan wa yabqa wajhu rabbike dhul jalali wal ikram. Sve što je na zemlji prolazno je. Ostaje samo gospodar tvoj, veličanstveni i plemeniti. Često imamo osjećaj kako ne stižemo uraditi sve što planiramo i kako nekako nemamo bereketa u vremenu. Uzvišeni Allah u Kur'anu se kune vremenom i kaže da je čovjek na gubitku izuzimajući one koji jedni drugima preporučuju istinu i strpljenje. Ono što je posebno zanimljivo jeste da u ovom slučaju uzvišeni Allah upotrebljava termin el-asr, koji označava vrijeme koje cijedi ili ništi čovjeka. Zaista je Kur'an prepun dragocijenosti, samo ih trebamo potražiti. I zapravo nijedna riječ u Kur'anu se ne može zamijeniti drugom riječju, a da se ne izgubi prvobitno značenje. Ne možemo ovdje iskoristiti bilo koji drugi pojam koji ukazuje na vrijeme izuzev ovog, jer ako uzvišeni Allah kaže da je čovjek na gubitku, to je onda zbog ovog značenja da vrijeme ništi ili cijedi čovjeka zato što ga ne koristi na pravi način i zato je na gubitku. Vrijeme je ogromna blagodat koju možda i ponajmanje cijenimo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam kaže da iskoristimo 5 stvari prije nego što ih pretekne drugih 5. Život prije smrti, zdravlje prije bolesti, bogatstvo prije siromaštva, slobodno vrijeme prije zauzetosti i mladost prije starosti. Samo korištenje blagodati je zahvalnost uzvišenom Allahu. Ako blagodat ne koristimo na pravi način, ona postepeno slabi dok se ne izgubi. Stoga, ako blagodat slobodnog vremena ne budemo koristili, poslije toga će se javiti stanje zauzetosti, kada ćemo željeti da uradimo toliko toga, ali nećemo imati priliku. Svi imamo
istih 24 sata na raspolaganju, ali ponekad se čini da neko postiže puno više. Ono što je posebno primjetno, a što nam oduzima dosta vremena i umanjuje bereket u vremenu, je sljedeći. Svakodnevno se susrećemo sa različitim mišljenjima i stavovima koja nisu u skladu sa našim uvjerenjima. Nerijetko se desi da neka objava, komentar izazove burnu reakciju kod nas, pa požurimo da kažemo riječ dvije u svoju odbranu. Ni dva mora nisu ista, niti dva insana mogu biti. Uzvišeni Allah nam daje različitosti da učimo jedni od drugih, a ne da pravi jaz među nama. Uzvišeni Allah u suri Tagabun nam poručuje da možemo imati neprijatelje čak i među svojim najbližim. Zato trebamo svoje srce vezati za uzvišenog Allaha, a primjerom pokazivati kako se treba ponašati. Ne možemo očekivati da svi budemo na istom putu. Kako smo malo prije spomenuli, uzvišeni Allah daje različitosti da učimo jedni od drugih i od svakog možemo nešto naučiti. Pa i od onog koji pokaže svoju zlobu prema nama. Prije svega trebamo biti zahvalni Allahu što mi nismo u toj poziciji da budemo uzrok nečije nesreće i nečije uznemirenosti. Kod mlađih generacija je nekako više zastupljeno pisanje i komentarisanje po društvenim mrežama, dok je to kod starijih više usmenim putem. Pa evo, ako samo pogledamo da to traje svega par minuta, duga je lista na koje načine sve možemo utrošiti to vrijeme. Zato sljedeći put, kada budemo u takvoj situaciji, zastanemo na trenutak. Budimo svjesni da svaka ona riječ koju napišemo, izgovorimo, stoji negdje zapisana. I to oboje na onim emocijama koje smo u tom trenutku osjećali. Umjesto toga, naše međusobne odnose ukrasimo osmijehom, lijepom riječju, blagošću. Zaista je blagost najljepša osobina koja treba biti ukras svakog vjernika. Iz primjera Musa alejhiselama i faraona vidimo da mu je uzvišeni Allah naredio da se blago obraća faraonu iako se on osilio. Pa koliko tek pravo na blagost imaju oni oko nas. Najteža bitka je ona sa samim sobom. Pa neka jedna od borbi ovog Ramazana bude težnja ka kvalitetnom, preciznom, detaljnom i pravovremenom vršenju ibadeta i obaveza, bilo dunjalučkim ili ahiretskim. Jer ćemo tako najbolje iskoristiti blagodat vremena. Zar Ramazan nije najpogodnije vrijeme za mijenjanje navika, za samoobračun i preodgoj? Neka naš bedr bude to što ćemo svom snagom nastojati da pobjedimo sami sebe, da porazimo svoj ego, da promijenimo jednu lošu naviku, samo jednu, ali bitno je da u tome ustrajemo. Uzvišeni Allah je pomogao učesnike bedra. Pomoći će i svakog onog ko se trudi da ustraje na tom putu, da bude bolji danas nego jučer, bolji sutra nego danas. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.